الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. استلس مقدر ريش الله سبحانه وتعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. Rekli smo da to te da bismillah nije dio Fatihe kao i ostalim surama. Bismillah nije dio Fatihe. Bismillah je napomena da čovjek kada god nešto radi, radi u ime Allaha. Jer to čovjek često zaboravi. Da djela koja radi svakodnevno u svom životu, da ih radi u ime Allaha. Pogotovo kad se radi o djelima koji su iz mubah kategorije, tako da kaže. Stvari pa nisu čisti ibadeti, namaz ili post. Čovjek zna da mora biti iskren tim nijetima. Ali kada se radi o ibadetima, svakodnevnim radnjama čovjeku u životu kao što je jelo, piće, spavanje i ostale stvari, čovjek zaboravi da spomene Allaha subhanahu wa ta'ala. Sjećam se jedne prilike kada sam slušao predavanje šeha Ibn Uthejmina, kojim tumači Kitabu Tevhid, pa ovako govoreći o iskrenosti, kaže čovjek, kaže, često zaboravim da spomenem Allaha kad se kupam. Kad se kupam, kaže. Često zaboravim da počnem to sa bismillah. Ne na on padne mi da spomenem Allaha u ime. On govori za sebe. Što čovjek ima u životu toliko puno tih situacija u kojima zaboravi jedan svog gospodara. Ili kada jede, pije, kada... To je šart, gusu. Ne, nije šart, nije šart. No to je, znači sada ti imaš dijelo koje ćeš ovako onako raditi. Kao nevjernik. Koji prije jede. I mi jedemo. Svako će se jesti, neće biti gladan više. To je razlog koji čovjek jede. Ali kako od toga dobiti nagradu na onom svijetu? I to radi među vjernika i nevjernika. Kada vjernik spomene Allahovo ime, dobije nagradu na onom svijetu. Pa kad dođe na sudnji dan pa vidi kako mu Allah subhanahu wa ta'ala podario nagrade za djela koje on ovako onako radio, radi sebe, radi dunjaluka. I vidi da dobije nagradu, zato kaže, alhamdulillah. On ovako onako sam radio i opet na kraju dobije nagradu. Isus, primjer sabora. Sabor, kada čovjek pogodi musibet, ako se strpi, dobije nagradu. Ako se ne strpi, ne dobije nagradu, ništa ne postoji. Čovjek se može ljutiti, može razbijati po kući, može se galamiti, ali na kraju će se vratiti primjer onog mrtvaca koji je umro. Neće. Ne umro, otišao. A da se strpi, dobiće nagradu za Allah subhanahu wa ta'ala. I na kraju rezultat je isti, neće oživjeti ono mrtvaca, niti će onaj drugi koji se srdio i glami, nijedno neće oživjeti, ali će onaj se okoristiti od tog musibeta. Onaj drugi neće se okoristiti od tog musibeta. Tako spominjanje Allaha subhanahu wa ta'ala, musliman to radi prvo da bi imao bereketa na dunjaluku djelu koje radi, a drugi razlog je da dobije sevap na onom svijetu. I zbog toga je nama, poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao hadisu koji bilježe Ahmed, Imam Ahmed Nesai, i drugi u svojim zbirkama hadisa gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem kullu kelamin ev emrin dibalin la yuftahu bi dhikri Allahi azza wa jal fa huwa abtar ev qala aqta. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže u hadisu svaki govor ili svaka stvar o kojoj čovjek razmišlja, na stvari koje čovjek radi ovako onaj automatski, ne razmišlja o njemu, a svaka stvar koju čovjek planira, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ne počne li se ona sa spomenom Allaha subhanahu wa ta'ala, ta stvar je sakata. Kažu u ramom sakata, nema bereketa u njoj, na dunjaluku, ili neće dobiti na ahiretu nagradu za nju. Također, spominje, kada se čovjek navikne da spominje Allahovo ime stalno, tu bude jedan vrsta štita. Jedan vrsta štita. Kada dođe do grijeha, izgovori Allahovo ime. Na on padne mu Allah. Kada u dobrim djelima se navikneš da spominješ Allahovo ime, kada dođe haram, na on paši ti Allah. Ali insan koji nije se navikao da spominje Allah, kada dođe haram, on zaboravi na svog gospodara. I lakše uradi haram. Lakše uradi haram. Mi znamo da čovjek nikada, ta bismila je štit, na jedan način da čovjek nikada ne radi neko loše djelo, pa spominje u tom momentu Allahovo ime. Rekli smo da poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu
rekao, hadis koji bježi imam svi, imam Muslim i Abu Dawud i Nesai, Tirmizi ibn Mađe i drugi, imam Malik u svom Muvatta'u, kaže poslanik alejhi selam da Allah rekao, podijelio sam namaz između sebe i svog groba na dva dijela. Rekao sam da namaz ovdje se odnosi na fatihu i učenjaci, fakih iz našeg umeta, uzmaju ovaj hadis. Također dokaz da se u ženazi namazu uči fatiha. Se na ženaza namazu uči fatiha. Jer je ženaza namaz. A fatiha je namaz. Što poslanik alejhi selam kaže, el hađu arafa. Hađ je Arafat. Ko ne bude na Arafatu, nemamo hađa. Ko ne bude na Arafatu, nemamo hađa. Tako isto poslanik sam kaže za fatih, da je Allah rekao znam da ono namaz. Fakih kaže, znači ruk namaza. Mora se pušiti fatiha u namazu, kad čovjek klanja. Ne pusti namaz u fatihi. Ko što je slučaj kod nas na nefiskom mezhebu, gdje imamo dženazu namaz gdje se ne uči fatiha. Ostalo te mezheba kažu, ne, ona je usla, mora se pušiti fatiha. Ne može biti namaz rez, bez fatihe. Pogledajte ovdje čovjek kada pročitava hadis poslanika alejhi selam, hadis u kutsi, kad god ti nešto govoriš, nešto Allah kaže. Alhamdulillahi rabbil alamin, Allah kaže hamideni abdi. Hamideni abdi. Moj rob me pohvalio. Moj rob me pohvalio. Kada ti kažeš Ar-Rahman Ar-Rahim, kaže Allah subhanahu wa ta'ala Ethna alayya abdi. Moj rob, ne znam, u bosanskom jeziku ne mogu da nađem mi baš riječ, onaj, Ethna isto kompliment. To uđe nam šta pohvale. Čovjek pohvali svog gospodara. Kaže, kada čovjek kaže Maliki je umid din, Allah kaže Međedeni abdi, moj rob me uzviša. Kaže, kada čovjek kaže ijake nabudu, ijake nesta'in, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, ovo je među mene i mog roba, a moj rob će dobiti ono što je tražio. Ti kaže, ijake nabudu, tebi robujemo, ijake nesta'in, i tobom se pomažemo. Kaže, ijake nabudu, je dio Allah, teohid, čisti ibadet, to je dio Allahov. A drugi dio, da čovjek traži, pomaže se Allahom, kaže, Allah subhanahu wa ta'ala, da će mu pomoći. Da će mu ono što je tražio. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala dalje u hadisu kuci, kaže kada čovjek kaže ihdine sirata mustaqime sirata alladine namta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdalin qala hadha li abdi wa li abdi ma sa'al. Sva ova doba od uputa sam pravi budu kraka tihe, kaže Allah ovo je pripada mom robu i moj će dobiti ono što je tražio. Čuva hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji prenosi od svog gospodara nam govori da Allah subhanahu wa ta'ala razgovara sa insanom kada klanja. Zamislite, je likom od nas namo palo da kada je planio da Allah razgovara sa njim. Kad ti kaže, alhamdulillah, rabbil alamin, zamisliš, kaže, Allah rekao, moj rob me hvali. Svi kad zamisliš da Allah s tobom razgovara o namazu, to niko ne zamisli. Kao što mi nikad ne razmišljamo o tome, o velikoj blagodati Allaha subhanahu wa ta'ala, da u namazu. Jer čovjek kada planja namaz, koliko ima nagradu kada planja namaz? Kao da je planjao, koliko namaza? 50. Ne, jedan namaz planiš. 10. 10. Allah napisao 10 namaza prvo. Pa je spustio sam 50 na 5. I poslom toga nisu miraž, kada je Muhammed s.a.v. slaze do Musa ali sram, kada se vraćala u svom gospodaru. I na kraju što kaže Allah, kaže, o Muhammede, bit će 5 namaza u broju 50 u nagradi. Kad god gledaš jedan saba, Allah tu piše 10. I još svaki grijeh je onaj, za 10, to je 100. Svaki drugo djelo, kada čovjek uradi, Allah mu piše 10 sevapa. Za bilo koje djelo koje piše. Namaz je poseban, kada klanjaš Allah, ti piše ima 10. I puta 10 100. Dobije čovjek tu nagradu. Ili 20, 20. 10 plus 10, 20. Ne može se mu se sabije. Da li nikad nisam razmišljao tome da je dobio tu nagradu? A pogledajte da kažu, kaže šejh Ibn Uthejmin, kaže, kada je Allah napisao 50 namaza, to govori o Allahu o ljubav prema namazu. Jer želi od vjernika da klanja puno. Pisao 50, veš, velik broj, a Allah voli namaz. Tako isto insan treba da se sjeti kada klanja da odlazi da razgovara sa svojim gospodarima. Da nauči ovaj hadis, da zna šta mu Allah govori. Može insan reći,
Kako će Allah, koliko ljudi klanja sujuše Fatihu, sad svakom odgovara. Nemoj poraditi Allah sa ljudima. Nemoj poraditi Allah, Allah je sve moguće. Allah je sve moguće. Budeš li poraditi Allah sa ljudima, dođeš u situaciju da ne možeš shvatiš. Ajde, hadis. Ali Allah je sve moguće. Nikada, Allah kao sebe suri šura, lese ke mitlihi šej. Kao on nije ništa. Ne može da ne sa tim Allah, pa kad Allah kaže, ona, jedne prilike smo bili jednom predavanju, pa kaže, Allah u zadnjoj trećini noći slazi na ovo zemaljsko nebo. Kaže jedan čovjek, pa zadnjoj trećini noći svaki puta na nekom drugom, ne znam što da Allah živi na ovo zemaljsko nebo. Iako kad kod nas završi trećina, počne u nekoj drugoj zemlji, pa tako dalje, tako dalje. Odgovor je, to je tako da ti zamisliš Allah kao jednog insana. Uporediš Allah sa insanom. Allah sve moguće, Allah kaže, ja se uzdijem i slazi. Kako, ne znamo. Ništa kao Allah nije, nismo ništa njemu slično vidjeli. Ne možemo ga uporediti. Ali je to tako? Jesu, moram tako vjerovati. Mora čovjek vjerovati da Allah slazi i da se uzdiži. Svaki večer. Zovem te čini, znači slazi i uzdiži se. Kako, mi ne znamo. Kožima mali kaže, vjerovanje u ovakve stvari, mali kaže, je obavezno. Kaže, poznata je stvar u vjeri i obaveza. Kaže, kako ne znamo, a pitati o tome je novotarije. Pitati o tome je novotarije. Da vjeruješ da se Allah spušta svake noći i uzdiže, je opće poznato je što znači uzdizanje i spuštanje. Što se spušta i uzdiže. Da u to vjeruješ je vađu, da u tome pitaš kako ne znamo, a da u tome pitaš što je novotarije. Pravilo koje ima mali, rekao. Či je vrlo bitno da čovjek kada uči Fatihu, zamišlja da razgovara sa svojim gospodarom Allahom, subhanahu wa ta'ala. Ar-Rahman, Ar-Rahim, u arabskom jeziku imate, kada dobijete glagol u osnovnoj formi, od njega te glagol Rahim je na arabskom jeziku, znaš smilovati se nekome. Rahim je milostiv. Rahim je milostiv. Ar-Rahman i Ar-Rahim su dva oblika u ovom jeziku iz kojih se razumije da je osoba ne milostiva, nego milostivija od milostivog. Onaj čovjek koji je milostiv, primjer radi, kažu ljudi, primjer radi, Akil je insan koji jedi. Akil je insan koji jedi, tri puta se zove insan Akil, jedi. A čovjek Ekal ili Ekul na arapskom znači da čovjek proždrlji, jede puno, jede van granice normali. Tako što Rahim je osoba koja se smiluje nekada nekome. Ali Ar-Rahman je znači da se puno onaj milosti daje drugim stvorenjima. To znači isto je Ar-Rahim. Kad pogledajte koliko ima stvorenja dunjaluku, nemoguće da Allah bude Rahim. Kada mora svakome da od nas podari neku milost, kad sve se bere zajedno, to je veliki broj milosti. Također je zanimljiv hadis kudsi od Allaha subhanahu wa ta'ala koji bilježi imam Tirmizi i Ahmed ibn Hibban i Hakim. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, ana Allahu wa ana Rahman. Ja sam Allah i ja sam Rahman. Milostiv. Kaže, u nastavku hadisa kaže, khalaqtu rahime, wa shaqaqtu laha ismen min ismi. Kaže, stvorio sam materinicu, žene. Našao se materin za žene kaže Rahim. Nastalo glagol Rahime. Isto izvor glagol. Kaže Allah, ja sam Rahman. I stvorio sam Rahim, te s materinicu. I njoj sam izveo ime iz svog imena. Ko, kaže Allah, bude održavao rodinsku vezu, ja su sa njim održavati vezu. Ko prekine rodinsku vezu, ja sa njim prekine rodinsku vezu. Od Allah subhanahu wa ta'ala govori o svojoj milosti i veže svoju milost onaj, sa jednim stvorenjem kojim stvorio, to je materica, utrobi žene, gdje boravi dijete, prije što izlazi na ovaj svijet, gdje ga Allah zaštitio na razne načine da bi on opstao tu živ. I dao ime svog imena, iz Rahmana.
izveo izvedenicu i dao Rahim ime za materijnicu. Kaže Allah, ko bi održavao rodinsku vezu? Ja ću ga ostaviti održavati tvoju vezu, a ako bude prekinuo rodinsku vezu, ja ću prekinuti svoju vezu sa njim. U drugom hadisu, Fadika 7, kao što kaže, uzmem hadis, kad sam u rodinsku vezu, kaže Lejse lo asilu men vasale, men vasale. Urakenne lo asilu, lejse lo asilu bi mukafin. Urakenne lo asile, men vasale men qatah. Kaže, nije osoba koja država robinske veze, nije to osoba koja posjeti onoga koja posjetio. Kaže, ona osoba koja država robinske veze je osoba koja ide onome koga je sami prekinuo robinske odnose. Znači, nije osoba koja država robinske veze, osoba koja posjeti onoga koga već posjetio, pa se će dužim da vrati. Nego je, kaže, ona koja država robinske veze, to je osoba koja ide onome ko njemu ne dolazi. Kod nas danas je pravilo da posjetiš ono koje te posjetio, osjeća se dužan da uzvraćaš zijarat. Ali čim te insan ne dolazi tebi i ti kažeš, ja održavam rodinske veze. Održavam rodinske veze da je zahtio da ideš onome koje te ne želi. Hadis smo sam nikad sam, sad im osim. Hadis smo sam nikad sam. Znači, nije održavam rodinske veze mala stvar kod Allaha, ali kako to prekine? Ja prekinam svoj odnosanje. Bez ovih što je bio razlog. Bez obzira što je bio razlog. Ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kakva je razlog među zahvale i pohvale? Kakva je razlog među zahvale i pohvale? Što mi kažemo u prevodu, piše hvala Allahu sva svetu. Pravilan prevod bio onaj neka je hvala na Allah. I pohvala pripada Allahu svetom svjetovom. Kakva je razlika između pohvale i zahvale? Kažu učenjaci, pohvala je da nekog pohvališ bez obzira pomogu on tebi ne pomogu. Znači vidiš nekoga pametnog insana, ali kažeš stvarno insan, što vidi na televiziji danas pametnog čovjeka, maša. Ti ga hvališ, on te ništa nije dao. A se ti, onaj, sviđu ti taj insan, njegovo znanje, pa ga pohvališ. A on te ništa nije dao. Ali zahvala je za uzvrat, ona je za nešto što ti neko podari. A zahvala Allahu je da koristiš njegove blagodati za ono što ti je dao. To znači da ti je zahvala na Allahu. Zahvala na Allahu je da... Zašto ti je Allah dao oči? Gledaš halal. Zahvala kako bude? Samo gledaš halal. To znači, ne kažeš hvala Allah na očima pa gledaš halal. Zašto ti je Allah dao jezik? Da koristiš ono što ti je potrebno od halala. Budeš se vrijeđao, nije zahvala Allah na Allah. Zato kaže Allah u Kur'anu, kaže وَقَلِيلٌ مِنْ عِبَادِيَ شَكُورٌ Malo mojih robova je meni zahvalno. Malo mojih robova je meni zahvalno. Jer koristi Allah blagodati ono što Allah nije mu dozvolio da koristi. A čovjek, samo kad zahvaljivao Allah, ne bi našao vremena da pohvali Allah. Kad pogleda čovjek blagodat koju kod sebe posjeduje u svom životu i samo išao da zahvaljuje po jednu blagodat koju ima svakodnevno, ja prije sad što ne si bolestan, što ti boli bez bubrezi rade, što pluća ne bole, što nisi prehlađen, nemaš ni tlaka, ni šećera, ni ničega. Sve to blagodat koju treba čovjek da zahvali Allahu po njima da ide. Na zdravom timu, svemu tome. Čovjek ne bi našao vremena da pohvali Allahu. Ako čovjek ne želi da zahvali Allahu, onda treba da ga pohvali zbog njegovog savršenstva. Njegovi savršeni svojstava koje posjeduje. Insan dok živi na dunjaluku zna da postoje stvari na koje nema utjecaja. Primjer je srce čovjeku, od kojeg ovisi čovjek u život. Kuca sam. Njegov kucanje je tvoj život. Stani ti umri. Nemoćan insan, ne možeš da dogradi da, kažem, očuva to srce, da ga održava. Valahu je u rukama taj organ. Čovjek osjeća zahvalu nekom, potrebno nekom zahvali zbog toga što posjeduje taj organ, što kuca. Kažu ljudi, ne znam, godišnje 40 milijuna puta srca otkucanata, na tom godinu dana. 40 milijuna puta otkucanu srce, tog godinu dana.
Nijedan taj otkutak ti ga ne kontrolišiš. Nijedan jedini otkutak ti ga ne kontrolišiš. Kuda bez tvoje volje. Insan vidi da je to van njegove kontrole. Osjeća potrebu da zahvali nekome zbog toga. Što se radi kako treba. Ništa se ne kvari. Ništa ne plaćaš. Samo radi, perfektno sve. Kako treba. Savršen način. Čovjek osjeća potrebu da nekome zahvali. Također kažu, mufesir kaže, pohvala, treba pohvaliti, kaže, nego ako uradi nešto svojom voljom. Taj zaslužuje pohvalu, inače kaže ne zasluži. Kaže, treba pohvaliti nekoga, uradi nešto svojom voljom. Ako nije uradi svojom voljom, ne treba pohvaliti. Kažu, ne treba, kaže, hvaliti dijamant. Ne treba se diviti njegovoj ljepoti. I on to nije ništa radio. Lijepa osoba, žena lijepa. Treba se sada onaj, pohvaliti kako si ti lijepa, kako si tu, kaže, nije. Ona ništa nije tu radila. Allah je tako stvorio. Šta ona radila da zasluži da neko pohvali? Ništa. Tako je Allah stvorio. Insan, muškarac. Nešto lijepo ga čovjek vidi i pohvali koga? Allah. Kad vidiš nešto lijepo od prirodi, od stvorenja Allahovi, sjetiš se ono koje je to stvorio, pa njega pohvališ. Kaže, jedan čovjek išao putem pa ugledao jednu ženu. I kaže, Subhan. Kaže, moj drugi, kaže, što radiš? Kaže, veličam Allah, Subhanahu wa ta'ala, kaže, gledam te pote koje je Allah stvorio, kaže, veličam Allah. To nisam nije rito. Čovjek gleda haram, i da onaj, kaže, veća Allah zbano tako. Elhamdulillahi rabbil alamin, gospodar svjetova. Hvala Allahu, gospodaru svjetova. Svjetovi su sve mimo Allah. Sve što mimo Allah se ugraju svjetova. Od melika, od džina, od ljudi, sve što je mimo Allaha se ugraju svjetova. I Allah zbano tako gospodar svjetova, upravlja time. Ništa se ne može dogoditi bez njegove volje i određenja. Kakav je Allah dao primjer Kur'ana o tome kako on upravlja ovim svemirom, da čovjek ne vjeruje. Ali mi često zaboravimo da Allah upravlja svemir. Kaže Allah, kaže, وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ, kaže, nijedan list papira ne padne u šumi bez Allahov znanja. Vidite koliko ima šuma, koliko ima tog lišća. Da nijedan obični list ne padne, a da Peter ne dobije dozvolu od Allaha. Mora da dobije dozvolu prije što padne se grani. Sad znam se koliko ima šuma, koliko ima listova, koliko to pada. Sve to se događa sa Allahom, voljom i Allahom bez njim. Tu čovjek vidi koliko je Allah svemoguć. Koliko je Allah koliko je Allaha moć neograničena, nepojmljiva za čovjeka na ovom svijetu. Ar-Rahman, Ar-Rahim, milostiv i samilostni, kažu učenjaci također, kaže, milostiv Allah iz toga razloga što te nije s tobom postupao kako se služio. Kaže, tu se ogleda vid milosti Allaha subhanahu wa ta'ala. Insan sa svojim grijesima svakodnevno zaslužuje kaznu. Ali Allah subhanahu wa ta'ala mu tu kaznu odgađa. Ne kažnjava ga. To je također milost. Kada čovjek ide u školu, pa treba da propadne, pa mu dade se druga šansa, pa drugi puta, drugi termin za ispit, tako da je tu treba čovjek da cijeni. Tako isto istan da ga Allah kažnjava, kao što kaže Allah, da ujuahidu Allahu nasa lima kesebu, ma tarekala dhahriha min dabbe. Da Allah kažnjava ljude zbog onoga što su zaslužili, ne bi niko po zemlji pročio. Ne bi niko po zemlji hodao. Također, kada čovjek uradi nešto, dobije od Allaha blagodat, kako zahvali Allah, kojim riječima? Alhamdulillah. Kaže na jedan mufesira, kaže, pazite, Allah kaže, dao je oblik zahvale ljudima da je svako pristupačan.
Ima ljudi koji ne bi, kad se nešto dogodi, ne bi mogao da nađe odgovarajuće riječi da zahvali Allah. Kad Allah kaže, reci mi ovo, ovo ti meni reci, ja sam ti zadovoljan. Ne moraš ti truditi da kažeš šta da ti učinim. Kad nekog ne Allah nešto uradi, ti mi kažeš kako da zahvalim, šta donesem kiju kafe da te da ne, šta treba da uradim, šta voliš? E ti kažeš šta hoćeš da ću to uraditi. Allah te kaže, kad ti ja nekog dobro pogledam, kad želiš meni da pohvališ me, reci kako dobro. I što je bilo bitno u zikrovima i zahvalama, ona treba se čovjek ograničiti na ono što je došlo poslanika ali sam. Kako je došlo? Ne treba čovjek nešto da dodaje, niti da oduzima od toga što je došlo poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Mali fi yawmid din. Vladar sudnjeg dana. Sudnji dan je dan pravde. Dan na kojem će svako da dobije ono što zaslužio. I da nema tog dana gdje Allah ne bi kaznio ljudi koji su počinili sve ove grijehe na dunjaluku, na jedan način je bilo smisla da čovjek radi dobro djelo. Ako trebaš dobro, ja radim loše i na kraju nikom ništa, to što radim ja na dobro, ću ja radit loše. Zato mi vjernici vjerujem da postoje sudnji dan gdje će Allah kazniti ono koje radi loše, nagraditi ono koje radi dobro. I zbog toga iman u sudnji dan treba uvijek da bude na umu čovjeku. Ako ti bude iman u sudnji dan na umu stalno, puno manje ćeš grijeha počiniti. Ako je iman u sudnji dan slab, onda čovjek daje s tebi za pravo da uradi veliki broj harama. Uradi čovjek haram, kad daleko je sudnji dan, Allah ne milostiv. Ali ako ne zna se kada ćeš umriti, i ako se zna da će tako da Allah odgovarati za svaku stvar koju radi na ovom svijetu, čovjek će se postučavati da uradi, haram. Sad ćemo još ako dologa ajta, subhanakallahu alhamdulillah, šedan da je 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 da